Ovo je po drugi put u opštini Žabalj, ove godine u samom mestu Žabalj, nakon toga, odnosno sledeće godine u Gospođincima i posle toga u Đurđevu. Zaista je jedan lep događaj, opština je darovala dukat, danas je bilo lomljenje božićne česnice i veoma smo zadovoljni i naravno srećni da sa našim sugrađanima zajednički lomimo božićnu česnicu.